Pakao bosanskog blata, žestoke bati, igra na život ili smrt, dragocjeni poklon od oca brutalno uništen. Bosnu i Hercegovinu, zemlju u kojoj su ga tukli, Luka Modrić je mogao mrziti, ali umjesto osvete uslijedio je potez za pamćenje. Odnos Luke Modrića i Bosne i Hercegovine je priča o fudbalskom odrastanju, čeličenju i obostranom poštovanju koje nadilazi granice. Njegov put do titule najboljeg fudbalera svijeta i statusa globalne ikone počeo je upravo na BiH terenima, u surovim uslovima Premier lige Bosne i Hercegovine, gdje je kao golobradi mladić naučio najteže lekcije. Godinama kasnije sa samog fudbalskog Olimpa pokazao je sportsku i ljudsku veličinu, iskreno se radujući historijskim uspjesima svojih susjeda. Da biste zaista razumjeli od čega je satkan Modrićev neuništivi duh, morate se vratiti na sami početak njegove karijere. Daleko od glamura Madrida i Milana, u surovu realnost bosansko-hercegovačkog klupskog fudbala. Odnos Luke Modrića i BiH nije bio običan. Nastao je na mjestima gdje se fudbal igrao na život ili smrt, a krunisan je potezom za pamćenje hrvatske legende. Kao 18-godišnjak Modrić je 2003. stigao u mostarski Zrinski na posudbu iz zagrebačkog Dinama. O tom periodu otvoreno je pisao u svojoj autobiografiji Moja igra. Premier liga BiH tih je godina za mladog igrača bila izuzetno gruba, a neka gostovanja predstavljala su pravu noćnu moru. Kako je i sam priznao, najgore mu je bilo igrati u Trebinju protiv Leotara te za nijansu manje u Banjoj Luci i Zenici. Na BiH terenima Modrić je dobio poprilične batine. Sudije jednostavno nisu štitile gostujuće igrače, a posebno ne mlade talente. Zauvijek mu je ostao urezan detalj iz Trebinja kada mu je jedan protivnički igrač uletio džonom s metalnim čepovima i doslovno probio plastični kostobran s likom Ronalda. Dragocjeni poklon koji je dobio od svog oca Stipe. Pored grubih startova na terenu vladala je napeta, često međunacionalnim tenzijama nabijena atmosfera na tribinama. Posebno u mečevima protiv Širokog Brijega, Sarajeva i Željezničara. Ali umjesto da ga obeshrabre, krv i blato BiH terena izgradili su u njemu neprobojan psihološki oklop. Fudbalski pakao u Bosni ga nije slomio, on ga je izgradio. Modrić je kasnije, prisjećajući se tog perioda, nakon što je 2018. osvojio zlatnu loptu, donio i surovu stranu BiH fudbala sljedećim riječima. Nakon te sezone u Zrinskom više se ničega nisam bojao. Iako je liga bila brutalna, Luka je zavolio Zrinski i Mostar. Navijači su prepoznali njegov trud i neustrašivost te su ga proglasili najboljim igračem ekipe. Modrić se bio toliko vezao za popularne plemiće da je čak tražio od čelnika Dinama da ostane još jednu godinu na posudbi, ali u Zagrebu su imali druge planove. Tada je počelo njegovo nezadrživo lansiranje u sami evropski vrh. Preko Dinama i Tottenhama stigao je do madridskog Reala, gdje je postao jedan od najboljih veznjaka u historiji fudbala. Osvajač svih mogućih trofeja, kapiten hrvatske reprezentacije i dobitnik najvećeg individualnog priznanja u fudbalu, zlatne lopte.
Je vous demande de faire un triomphe à monsieur Luka Modrić. Da ga svjetska slava, bogatstvo i titule nisu promijenili, te da nikada nije zaboravio gdje je napravio prve ozbiljne fudbalske korake, Modrić je pokazao nevjerovatnom gestu. Kada je reprezentacija Bosne i Hercegovine ispisala historiju pobijedivši Vels i Italiju u baražu, te se herojski plasirala na svjetsko prvenstvo 2026, kapiten Hrvatske pokazao je istinsku klasu. Legendarni napadač i kapiten Bosne i Hercegovine Edin Džeko je na kraju klupske sezone otkrio kako su mu plasman na Mundijal među prvim čestitali hrvatski fudbaleri, a posebno je izdvojio Luku Modrića. Džeko je tom prilikom naglasio koliko je važna ta međusobna podrška u regiji. Koliko je Modrićeva podrška bila iskrena, najbolje svjedoči njegova privatna poruka upućena poznatom sportskom komentatoru Sabahudinu Topalbečireviću nakon pobjede nad Italijom u Zenici i plasmanom na Mundijal. Modrić mu se javio riječima koje su oduševile i razgalile cijelu regiju. Napisao je sljedeće: evo s malim odmakom da ti čestitam na velikom uspjehu Bosne i Hercegovine. Svaka čast, baš zasluženo. Sretni smo zbog vas. Kad ti već drugi put najbolji igrač svijeta iz 2018. Luka Modrić između Ronalda i Mesija i naš komšija čestita i kaže, ja sam mu čestitao praznik. On je rekao, hvala ti paša moj, evo sa malim odmakom da ti čestitam na velikom uspjehu Bosne i Hercegovine. Svaka čast, baš zasluženo i sretni smo zbog vas. Evo, ako laže koza, ne laže rog. Od razbijenih kostobrana i nemilosrdnih batina na teškim BiH gostovanjima do tople poruke kojom slavi uspjeh Bosne i Hercegovine. Luka Modrić je pokazao da je, osim što je neustrašivi fudbalski genije, ostao skroman čovjek ogromnog srca koji iskreno poštuje svoje susjede. Ako vam se svidio ovaj video, ostavite like i pretplatite se na kanal. Hvala vam na gledanju i vidimo se u narednoj sportskoj priči.